Neću upasti dva puta u grešku, dakle, ili predstavnica ili predstavnik Socijalističke narodne partije. Dobro veče svima. Na početku želim da vas pozdravim i da se zahvalim organizatorima na poziv za učešće u debati. Socijalistička narodna partija Crne Gore se zalaže za spoljnu politiku koja će prije svega na prostoru Zapadnog Balkana i regiona omogućiti trajni mir, stabilnost i ekonomski prosperitet. Evropska budućnost ovog dijela Evrope je najbolji okvir za ostvarenje ovih ciljeva i to po našem mišljenju treba da bude spoljnopolitički prioritet Crne Gore. Evropa nam je potrebna da bi u Crnoj Gori postigli istinsko ulaganje u znanje koje samo po sebi proizvodi inovacije, a inovacije nove patente koje obezbeđuju investicije i nova radna mjesta što predstavlja preduslov ekonomskog blagostanja. Na putu integracija Crne Gore u evropske integracije smatramo da nas ometaju sljedeći problemi. Korupcija koja je široko rasprostranjena i neefikasno gonjena, posebno u slučajevima na visokom nivou i broj presuda u slučajevima korupcije izuzetno nizak. Organizovani kriminal, nedovoljno ojačani kapaciteti za primjenu ili provođenje zakona, politizovano pravosuđe i tužilaštvo koje rade pod političkim uticajem što ih sprečava da nezavisno obavljaju svoju funkciju, efikasnost sudskog sistema na niskom nivou. U Crnoj Gori nije pitanje da li treba da se bavimo evropskim integracijama, već kako da postignemo cilj. A prije svega treba da znamo odgovor na pitanje šta je naš cilj u procesu evropskih integracija. Da li smo spremni da mijenjamo naš mentalitet kao najtežu fazu u procesu promjena. Zbog toga ćemo se i zalagati u slučajima kada treba donositi odluke da usvajamo konsenzusom. Poučeni iskustvom Rumunije, koja je, podsjetit ću, 1. januara 2007. godine zajedno sa Bugarskom primljena u punopravno članstvo i koja je postojala ogromna podrška evropskoj integracijama, ne želim da se Crnoj Gori dogodi isti scenariju nakon stupanja u članstvo. Naime, 2 godine nakon prijema u članstvo u porodicu evropskih zemalja, po zadnjem istraživanju javnog mnjenja za Rumuniju, možemo da konstatujemo da je lakše bilo postati član nego se integrisati u Evropsku uniju. Ovakav primjer treba da posluži kao opomena Crnoj Gori. Trenutak kada Crna Gora bude primljena u članstvo ne predstavlja rješenje svih problema u Crnoj Gori. Dalji razvoj unutar Evropske unije zavisiće u velikoj mjeri od toga da li Crna Gora ima jasan plan strateškog razvoja. Dakle, Crna Gora mora imati svoje računice jer ulazi u društvo već računatih zemalja. Jasan plan strateškog razvoja predstavlja mehanizam kako Crna Gora na najbolji mogući način može da iskoristi novac iz evropskih fondova za razvoj u funkciji integrisanja svih njenih građana. Kada govorimo o integracijama Crne Gore u NATO, od izuzetne važnosti je da svi segmenti društva budu aktivno uključeni u ovaj proces i da priča u NATO treba što veće mjere učiniti javnom i dostupnom običnom građaninu. U slučaju proširenja Severnoatlantske alijanse na sve zemlje Zapadnog Balkana, Socijalistička narodna partija će se zalagati da se građani Crne Gore na referendumu izjasne o tome šta misle o pristupanju NATO-a u sfer i demokratsku kampanju za i protiv. Smatramo da je raspisivanje referenduma, s obzirom na podijeljena mišljenja o pristupanju NATO-u, jedini demokratski način koji treba primijeniti uvažavajući osjetljivost ovog pitanja u Crnoj Gori. Podsjetit ću da ne mali i nikako nezanemarljivi broj građana intervenciju 1999. godine NATO-a doživljava kao agresiju i da na takav način razmišlja o NATO-u. Oni koji su zagovornici NATO integracije u Crnoj Gori, čini mi se da nemaju prave informacije o NATO-u i da nam ne mogu dati pravi odgovor na suštinsko pitanje šta je u suštini NATO i kako on u praksi funkcioniše. Onda se postavlja logičko pitanje šta mi zapravo znamo o NATO-u. Sve što ti promoteri mogu da nam ponude su teorijske priče iz raznih literatura koje su napravljene kao PR promocije NATO-a. Zato smatram da su javnosti Crne Gore potrebne prave informacije koje će biti objektivne jer je ovo važno spoljnopolitičko pitanje posebno za buduće generacije. Nesporno je da je Crnoj Gori potrebna saradnja sa NATO-om kao i svake zemlje u našem regionu, uključujući i Srbiju, ali do koje mjere ta saradnja treba da bude, ostaje da se procijeni. Upravo zbog rješavanja ovog pitanja treba da se vidi koja je budućnost NATO-a i da li će se u budućnosti to biti prvenstveno politički ili vojni savez. Ukoliko bude politički, onda mislim da treba na drugačiji način da razmišljamo o njemu. Nasuprot ovome, u Evropskoj uniji se primjenjuje drugi proces, govori se o sopstvenoj bezbjednostnoj politici Evropske unije i njenim zajedničkim oružanim snagama. Da li će doći do sukobljavanja ova dva koncepta, ostaje da se vidi. Jedno je nesumnjivo, evropske integracije u Crnoj Gori su popularan proces koja je većina građana prepoznala kao pozitivan. Sa druge strane, euroatlantske integracije ili NATO integracije su nepopularan proces u Crnoj Gori, tačnije NATO integracije podržava znatno manji broj građana. S obzirom na ove činjenice, ono što smatram da ne bi bilo dobro da se u Crnoj Gori dogodi, to je da se primi onaj slovenački model
u kome se nepopularni NATO progurao na leđima konsenzus o evropskim integracijama kroz pitanje na referendumu, pa da shodno tome pitanje na referendumu i kod nas bude da li ste za to da Crna Gora postane član NATO-a i Europske unije. I zaključit ću sa tim da NATO treba razmišljati kroz kontekst budućnosti tog saveza. Dakle, potrebno je da se čuju prave informacije, da se prezentuje na pravi način, kako bi narod odlučio da li nam NATO treba ili ne. Ono što smatram da treba uraditi, to je da se pocijeni mišljenje naroda kao ni kompetentnost istih i oni se nikako ne smiju isključiti iz ovog procesa, kako u informisanju, tako i u procesu donošenja odluke. Hvala. Hvala vama.